بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. ثم أما بعد، حج أبويتي dužan je svako onaj ko je u mogućnosti, dužan je to učiniti u ime Allaha dželle šanuhu, kao jedan od pet temeljnih stubova Islama. Hadž ima svoje propise. I Ibrahim alejhi selam, kada je sagradio Kaabu po naređenju Allahovom dželešanu, čini dovu i kaže: Rabbena taqabbal minna, Bože, ti primi ovo djelo od nas, od mene i moga sina Ismaila. Innaka anta as-sami'ul 'alim, doista si ti taj koji sve čuješ i sve znaš. Rabbana waj'alna muslimayn laka, Bože, učini nas da budemo muslimani tebi predani. Wa min dhurriyyatina, i naš porod i potomstvo, ummatan, da budu ummet muslimeten, muslimanski, lek, tebi predani. Wa erina menasikena, i nauči nas propisima hadža, propisima obavljanja ovog ibadeta. Wa tub alejna, i oprosti nam. Innaka anta at-tawwabur rahim, doista ti teobu primaš, pokajanje primaš i milostiv si. Rabbena vab'at fihim rasulan, ovo je dova Ibrahimova a.s. Bože, pošalji među ove moje potomke poslanika, minhum, jednog od njih, jetlu alihim ajatike, koji će im učiti tvoje ajete. وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةِ, koji će ih učiti knjizi i mudrosti. وَيُزَكِّهِمْ, koji će ih čistiti. إِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ, doista si ti moćan i mudar. Taj poslanik je Muhammed alejhi salatu vesselam, koga je Allah dželle šanuhu poslao među potomke Ibrahimove alejhisselam. Ovi propisi dužni smo da ih poznajemo, posebno onaj koji je dužan da hađ obavi, koji je u mogućnosti da hađ obavi tjelesno, svojim tijelom, ako ima zdravlje, i imetkom svojim. Zato vidjet ćemo kakav je bio hadž Allahovog poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam,
kako nam hadisi opisuju da je on hadž obavio. U to treba da se ugledamo i po tome treba da nastojimo da radimo. U tim njegovim postupcima u toku hadža ima stvari koje su rukn, koje su temelj hadža i bez kojih ne može biti hadž. A ima isto tako stvari koje su sunnet, koje su mustahab, koje je lijepo činiti i raditi u toku hadža. Što svaki hadžija treba da nastoji da uradi. Prije toga ćemo napomenuti koja se dijela rade u toku hadža, da bi ih ukratko mogli kasnije i opisati. Ihram, gdje čovjek obuče ihrame, dva bijela čaršafa, i gdje nijet učini riječima lebejke Allahumma hađen, Bože odazivam ti se ovim hađom obavljajući ovaj hađ. Ovaj nijet uči se riječima na glas, što znači da u svim propisima treba gledati, nastojati da se radi po uputama Muhammedovim alejhi salatu vesselam, kao što je on radio. U ovome nijetu, ovaj nijet se riječima izgovara. Ima nijeta koji su u srcu, koji se srcem namijeni ili se zamisli u sebi šta će čovjek da radi. Ili ako obavlja hađ za nekog drugog, onda kaže obavljam hađ na arapskom jeziku lebejke Allahumma an fulanin. Bože, odazivam ti se ispred toga čovjeka za koga ja bedel činim, odazivam ti se hađom ovim. Zatim tavaf obaviti. Tavaf prvi, tavaful kudum koji se zove, ili tavaf dolaska hađija. Taj tavaf se čini prilikom ulaska u Meku. Tavafa ima tri. Tavaful kudum, ili tavaf prilikom dolaska u Meku. Zatim tavaful ifada, a to je tavaf obilazak oko Kabe, koji se čini nakon dolaska sa Arefata, Muzdelife i Mine. To je glavni hadžski tavaf. I treći tavaf je tavaful wada, ili oprosni tavaf. Dakle, jedan je prvi tavaf prilikom dolaska, jedan je prilikom odlaska iz Mekke, i onaj drugi tavaf, to je glavni tavaf, tavaful ifada. To je glavni hadžski tavaf. Zatim, od propisa hadža je saj, ili hodaj i trčanje između Safe i Merve. Boravak, od tih propisa je i boravak na Arefatu i na Mini. Gdje čovjek izlazi osmog dana Zulhidžeta iz Mekke na Minu, tu klanja podne i ikindiju, noći tu, i nakon toga ide prema Arefatu nakon izlaska sunca devetog dana Zulhidžeta uoči Bajrama. Dakle, to je odlazak na Arefat. Na Arefatu klanja podne i ikindiju zajedno sa imamom u džematu. Zatim boravi na Arefatu do zalaska sunca. Noćenje na Muzdelifi je jedan od propisa hadža, a to je između Arefata i Mine. Na Muzdelifi hadžije
klanjaju dva namaza zajedno, akšam i jaciju, spajaju ta dva namaza i klanjaju ih skraćeno, te namaze skraćeno klanjaju hađir. Što znači, akšam će klanjati tri rekata, jer nema u akšamu skraćivanje, a jaciju će klanjati dva rekata. Klanjaju isto tako na tome mjestu koje se zove Muzdelifa, sabah namaz. Nakon sabah namaza uče dovu i kreću prema, nakon izlaska sunca, kreću prema Mini. Bacanje kamenčića je jedan isto tako propis hađa. Gdje hađija baca na prvog dana 7 kamenčića na Džemretul Akabe, a drugog i trećeg dana baca 21 kamenčić svakog dana, po 7 kamenčića na 3 džemreta. To je prvi dan baca 7 kamenčića, drugi dan 21 i treći dan 21. Jeste. Nakon završetka tih propisa čovjek ošiša se ili obrije kosu. Allahov poslanik a.s. je tom prilikom obrijao kosu i to je, može se ili jedno ili drugo učiniti. Taj dan se kolju i kurbani i nakon toga ide se do Mekke, gdje se obavlja glavni hađski tavaf, tavaful ifada, glavni hađski tavaf. A prije njega se već može, nakon Mine, mogu se skinuti hrami, treba se lijepo okupati, treba se namirisati i pripremiti posebno za taj glavni hađski tavaf. Što se tiče umre, umra ima 4 svoja propisa. Prvo je ihram učiniti, drugo je tavaf, treće je saj između Safe i Merve i četvrto je skidanje kose ili šišanje. Prenosi se u mnogobrojnim hadisima Muhammeda alejhi salatu vesselam kako je on obavio hadž. I ovi hadisi i ovi propisi treba da su poznati muslimanima, rekao smo, zbog toga što smo zaduženi da slijedimo praksu Muhammeda alejhi salatu vesselam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Vi imate najbolji primjer u Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam. On je obavio jedan hadž 10. godine po hidžri. I to objavivši ljudima da će te godine hađ on obavljati. Tako da je Medina bila preplavljena grupama ljudi, delegacijama koji su došli iz raznih plemena, koji su došli iz raznih krajeva tadašnjeg islamskog svijeta, da obave zajednički hađ sa Allahovim poslanikom alejhi salatu vesselam. Prenosi se da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam izašao u pravcu Zulhulejfe, a to je mikat ili granica stanovnika Medine i onih koji prolaze tim putem iz drugih mjesta muslimana, gdje moraju ihram učiniti, gdje moraju obući ihrame i nijet učiniti za hađ.
I tu je, od tada je lijepo da se klanja dva rekata ihrama, kada se ihram oblači. Naše hađije će nijet učiniti, zanijetiti, obući ihrame u toku svoga puta u avionu. Namaz mogu klanjati ova dva rekata, mogu klanjati na način kako im je omogućeno u avionu ili u drugim prevoznim sredstvima. Farze je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kada bi bio na putu klanjao na zemlji, a sunnete, a druge namaze na file klanjao bi na jahačoj životinji. I okrenuvši se u onome pravcu kuda je ta životinja usmjerena, kuda ide. A svakako ovaj avion koji ide prema Mekki, koji ide na hađ, usmjeren je prema, na putu kible. Dakle, tu je isto pohvalno da se klanjaju dva rekata i hrama na način kako je moguće. Prenosi se u hadisima da je Allahov poslanik tada uzjehao na svoju devu i pratila ga je ogromna masa ljudi. Ravija ili prenosio tog hadisa kaže: i pogledao sam sa njegove desne i sa lijeve strane i iza njega i nisam mogao pregledati koliko je u to vrijeme bilo ljudi došlo da obavi hađ sa Božijim poslanikom alejhissalatu vesselam. Zatim je nakon toga proučio Allahov poslanik alejhissalatu vesselam telbiju, koju uče hađije od toga vremena kada obuku ihrame i kada se ukrcaju u autobuse ili kojim prevoznim sredstvima idu. Od toga vremena donosi se telbija koja glasi, koju je Allahov poslanik alejhissalatu vesselam učio: لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Isto tako su ljudi donosili od toga vremena telbiju na svome putu do Mekke, što znači لبيك اللهم لبيك, odazivam ti se Allahu, odazivam. Lebejke, odazivam ti se. La šerike leke, ti druga ne imaš, niko ti ravan nije. Lebejke, ja ti se odazivam. Innal hamde, sva hvala. Wan ni'mete, i sva blagodat. Leke wal mulk, tebi pripada i sva vlast tebi pripada. La šerike lek, ti druga ne imaš, niko ti ravan nije. Tako se prenosi da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam unišao u Mekku i dodirnuo je Ar-Rukn, to jeste svojom rukom je dodirnuo, nakon što je došao u Mekku, unišao kod Kabe, dodirnuo je svojom mubarek rukom Hadžarul Esved. Prilikom početka tavafa što znači da je to sunnet i lijepo je tom prilikom da se počne sa dodirivanjem Hadžarul Esveda, da se počne sa tavafom i to je onaj prvi tavaf, tavaful hudum. Kaže se ovdje lijepo je i sunnet je, što znači da onaj ko nije u mogućnosti da to učini zbog velike gužve tom prilikom, zbog
velikog broja ljudi koji prisustvuju na tome mjestu, na tavafu, da neće biti griješan ako ne mogne to učiniti. Zatim je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam obišao tri puta oko Kjabe, tavaf čineći užurbano. I tako je isto sunnet. Kao što je sunnet da desno rame muškarcima bude otkriveno. U ta tri tavafa, tri kruga oko Kjabe, i brže se malo ide po mogućnosti. Tri kruga je obišao užurbano, a četiri ostala je hodao oko Kjabe. Dakle, nije žurio u ostala četiri kruga prilikom toga tavafa. Poznato je da tavaf sačinjava sedam obilazaka oko Kjabe, počevši od Hadžerul Esveda, crnog kamena, koji se nalazi u jednom čošku, u jednom uglu Kjabe, koji je između jemenskog ugla i Kjaba i Kjabinih vrata. To je Hadžerul Esved. Od tog mjesta počinje se tavaf činiti i na tome mjestu se sedmi put završava tavaf. Tavaf se ne može obaviti manje od sedam krugova. Nije priznat tavaf manje od sedam krugova. Sedam kao što je određeno. Ako bi se nekome desilo u toku tavafa zbog velike možda vrućine ili velikog prisustva ljudi na tome mjestu, ako bi se nekome desilo da zaboravi koliko je krugova učinio oko Kjabe, ista je situacija kao u namazu. Ako nije siguran je li klanjao dva ili tri rekata, onda ide na ono što je siguran. A siguran je da je dva klanjao, a nije siguran u treći. Onda će treći i četvrti još dodati. Ako nije siguran je li obavio pet ili šest tavafa, ide na ono što je siguran, a sigurno je pet obavio. Pa će onda još dva kruga obaviti. Dakle, ide na ono sigurno, namjerno, znajući to, ne smije obaviti manje i ne smije obaviti više od sedam krugova obilazaka oko Kjabe prilikom jednog tavafa. Zatim je otišao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam do mjesta koje se zove Mekami Ibrahim, a to mjesto, tu se nalazi kamen na kome su ostali otisci stopa Allahovog poslanika Ibrahima alejhi selam kada je gradio Kjabu sa svojim sinom Ismailom. Imao je jedan kamen koji bi stavio pored Kjabe. Njegov sin Ismail mu je dodavao kamenje i on se popeo na taj kamen i tako zidao Kjabu tavaf ujednočineći. Tako je zidao Kjabu, pomio bi taj kamen pa bi se popeo na njega, a njegov sin mu pomagao u gradnju Kjabe. Te stope, otisci tih stopa ostali su na tome mjestu i to mjesto zove se Mekami Ibrahim. Iza koga je lijepo klanjati dva rekata? Iza njega. Na tome mjestu je lijepo klanjati dva rekata. Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je tom prilikom proučio kuranske riječi وَاتَّخِذُوا مِنْ مَقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلَّى i uzmite Mekami Ibrahim, to mjesto, da klanjate na njemu. فَجَعَلَ الْمَقَامَ بَيْنَهُ وَبَيْنَ الْبَيْتِ pa je klanjao iza toga Mekami Ibrahima, a ispred njega je Mekami Ibrahim, a iza njega je Kjaba. Kane jakravu fir rekatein, i Allahov poslanik alihi salatu vasalam tom prilikom klanjao je dva rekata i učio na njima. Na prvom kul ja ejuhel kafirun, a na drugom je učio kul huvallahu ehad. Zatim se vratio do Hadžerul Esveda, tako je dijelo Allahovog poslanika alihi salatu vasalam. Zatim se vratio do Hadžerul Esveda i opet ga dodirnuo rukom. Zatim
je izašao kroz vrata, a u to vrijeme je bilo odvojeno mjesto Safa i Merva od Kabe, izašao je kroz vrata i došao do Safe. Kada se približio Safi, tome mjesto odakle će početi saj da čini, proučio je: Inna Safa wal Mervate min sha'airillah. Doista Safa i Merva to su Allahovi propisi. Obavljanje saja to je od Allahovih propisa koje je Allah naredio. فمن حج البيت او اعتمر فلا جناح عليه ان يطوف بهما. Ko bude hađ obavljao ili umru, ne ima grijeha da saj obavi između Safe i Merve. Zašto se u ovom kuranskom ajetu kaže ne ima grijeha? Onaj ko obavi to, zbog toga što je u džahilijetskom vremenu, paganskom vremenu, prije dolaska Muhammeda alejhi salatu vesselam, na mjestu Safa i na mjestu Merva bila su postavljena dva kipa između kojih su mušrici trčali i koje su mušrici obožavali i molili uz Allaha dželle šanu i uzeli ih kao svoje posrednike. Govorili: ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Mi njih ne obožavamo ni za šta drugo, već samo da se približimo Allahu preko njih. Jer ovi kipovi su bezgriješni, pa mi ćemo moliti kipovane koji mole Boga. Tako je njihovo bilo razmišljanje pogrešno. Pa su ljudi, nakon što je došao Islam i istina, ljudi su onda osjećali nešto u sebi teško, kako ćemo danas da idemo između ova dva mjesta, između Safe i Merve, kad dojuče su na tim mjestima bili kipovi. Da li je ostalo nešto od onog džahilijetskog? Onda Allah tu objašnjava: ne imate grijeha da saj obavljate između Safe i Merve. Što znači, imate se vaba od toga, ali nemojte se nimalo ustručavati to da činite. Zatim je počeo od Safe i rekao: ebde u bima bede Allahu bihi. Ja polazim od onog mjesta koga je Allah prije spomenuo u Kur'anu, a to je inna Safa wal Marwata. Pa je Allah prije spomenuo Safu i Allahu poslanik alejhiselam polazi saj da čini sa Safe. Zatim se popeo na to brdašce do te mjere da je vidio Kjabu. Popeo se na brdašce, vidio Kjabu, okrenuo se prema Kjabi, prema Kibli i rekao tom prilikom: La ilahe illa Allahu wahdahu la sharika leh, lehu l-mulku wa lehu l-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allahu wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. To je Allahu poslanik alejhi salatu ve selam proučio tom prilikom na Safi. I oni koji idu na hadž, lijepo je, sunnet je, preporučljivo je da isto ovo prouče. Što znači? La ilaha illa Allahu wahdahu. Nema drugog Boga osim Allaha jednog jedinog. La šerikele. Nema druga, nikomu ravan nije. Lehul mulku wa lehul hamd. Njemu sva vlast, svi zakoni njemu pripadaju. Pravo da piše, da određuje zakon ima jedino Allah. Ela lehul halku wal emr. On je taj koji jedini stvara i on je taj jedini koji zakone može određivati, niko drugi. Ko zakone određuje i hoće da se po njima rade i ljudi da ga slijede u tome mimo Allahovog zakona, znači da je izašao iz Allahove vjere i boji se protiv Allahove vjere. Lehul mulku, sva vlast njemu pripada. Walahul hamdu, i njemu sva hvala pripada.
وهو على كل شيء قدير. I on je svemoguć. La ilaha illa Allahu wahde. Ne ima drugog Boga osim Allaha jednog jedinog, koji zaslužuje da se obožava. Enđeze vade, koji je ispunio svoje obećanje. A koje je to obećanje? Wa nasara abde, pomogao svoga roba Muhammeda alejhi salatu vesselam da pobjedi tolike vojske mušrika. Wa hazama al-ahzab wahde, koji je savezničke vojske on sam uništio. Nisu mu trebali pomoćnici niti vojske. A koje su to savezničke vojske bile? Vojske koje su došle na Hendek, koje su došle, opkolile Medinu. Medina u opsadi bila, ali Allah je dao da zemljotres zadesi te savezničke vojske od preko 10.000 vojnika, da strahu njihova srca uniđe, da vjetrovi veliki zapušu, tako da se oni razbježali ne znajući kuda idu. Thumma nazala ila al-Marwa. Zatim je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam krenuo prema Mervi. Kada bi sišao ispod brda, onda je požurio, onda bi potrčao. I to je mjesto između Safe i Merve gdje se trči, neki stotinjak metara. Imaju dvije zelene velike sijalice koje obilježavaju, znakovi koji obilježavaju od kog do kog mjesta treba pretrčati. Tako se popeo na Mervu, idući, nakon ta dva znaka, idući popeo se na Mervu. I na Mervi je učinio isto kao što je učinio i na Saf. Onu dovu isto proučio i učio bi iza toga dove razdovrsne. Kada je bio dan, kada je došao dan uoči Arefata, a to je 8. dan Zulhidžeta, 2 dana prije Kurban Bajrama, krenuo je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam iz Mekke na Minu i klanjao je na tome mjestu podne i ikindiju, akšam, jaciju i sabah, na mjestu koje se zove Mina, 8. dana mjeseca Zulhidžeta, dan uoči Arefata. Tu je ostao malo dok nije sunce izašlo, sunce 9. dana Zulhidžeta. Nakon toga je krenuo prema Arefatu. Tu je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, tu mu je šator razapet. Došao je i u podne je hutbu održao na dan Arefata. To je el-hađul ekber, veliki hađ. U toj hutbi je Allahov poslanik posavjetovao muslimane šta treba da radi, pa je to bila kao oporuka muslimanima, pa i nama, njegovom ummetu, nakon njega toliko godina, šta treba da radimo. Rekao je u toj hutbi između ostalog: Inna dima'akum wa amwalakum haramun alaykum. Vaša krv muslimanska, vaši imeci muslimanski, haram su da dirate jedni u druge. Muslimanu haram je da dira u tuđu krv, u tuđu čast, u tuđi imetak muslimanski. A šta mislite kad se to desi jednom nevjerniku, onome koji ne ima nikakvih propisa u svome životu, onome koji se spustio niže od stepena životinja, koji je zvijer postao, pa otima i nepke muslimana, pa ni podaštava čast muslimana, pa radi ono što radi od muslimana, borba protiv takvih postaje farz ko što je namaz. I to farz svim muslimanima svijeta.
Haram, kada Allahu poslanik alejhiselam kaže, haram je dirnut u muslimanski imetak, u njegovu krv, u njegovu čast. A šta se danas radi od muslimana? Ke hurmeti jeumikum hada, kao što je hurmet ovog današnjeg dana, dana Arefata. Fi šehrikum hada, u ovom mubarek mjesecu, odabranom mjesecu. Fi beledikum hada, u ovom odabranom mjestu, Mekki. Ela kullu šeji'in min emril džahilijeti tahta kademi mevdu'. Svaka stvar, svaki postupak, svaka riječ koja vodi porijeklo iz onog paganskog doba, iz džahilijeta, stavljam pod svoje noge. Drugi život sada počinje. Muslimani, drugim riječima, nemate ništa sa onim džahilijetom u kome ste prije bili. I mi kažemo onima koji su bili zavedeni kod nas, koji su bili prevareni partijom i nekakvim lažima oko toga, sve one stvari džahilijeta u vodu padaju, pod noge padaju, drugi život počinje. وَدِمَاءُ الْجَاهِلِيَّةِ مَوْضُوعَةٌ, i krv koja se prolila u džahilijetu je ostavljena. Ne ima za nje osveti. Džahilijet. Zašto da tražite kad je narod u to vrijeme u džahilijetu bio? وَإِنَّ أَوَّلَ دَمٍ أَضَعُوا مِنْ دِمَائِنَا Demu bni Rabi'a tebni l'Harisi. A prvu krv koju ostavljam i ne tražim osvetu za nju, to je krv ovoga čovjeka ibni Rabi'a i ibni l'Harisa. Koga se katalat Huzeilun, koga je ubilo pleme Huzeil. Wa ribel džahilijeti mevduo, i kamata koja je uzeta u džahilijetu, i to se ostavlja. Drugi život počinje. I niko ne ima muslimanu pravo reći i ovim današnjim muslimanima, ti si onda bio naki. Da vidimo kakav je sada musliman. Ako se pokaže i dokaže, ne ima se pravo vraćati niko na ono da mu spominje ono što je prije bilo. Jer Allah te ovu prima. I Allah pokajanje prima. وأول ربا أضع ربانا ربا عباس بن عبد المطلب فإنه موضوع كل i prva kamata koju ostavljam i napuštam, to je kamata Abbasa ibn Abdul Muttaliba, njegovog amiđe. Ostavljam to i ništa od toga neće se uzimati. Svi oni ugovori džahilijetski ne vrijede koji su bili sa kamatama, koji su bili sa iskorištavanjem ljudi. وَتَّقُوا اللَّهَ فِي النِّسَاءِ, i zatim kaže Allahu poslanik alejhiselam, bojite se Allaha u pogledu svojih žena. فَإِنَّكُمْ أَخَلْتُمُوهُنَّ بِأَمَانِ اللَّهِ, jer ste ih vi uzeli na emanet od Allaha dželle šanuhu. Wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah, i šehadetom, time što ste rekli šehadet, one su vam halal postale kao vaše žene. Inače, da nije šehadeta, da ste nevjernici, ne bi ih mogli oženiti. Gledajte kako s njima postupate. وَلَكُمْ عَلَيْهِنَّ أَلَّا يُوطِئْنَ فُرُوشَكُمْ أَحَدًا تَكْرَهُونَهُ, imate pravo, one imaju dužnost, to je vaše pravo,
da ne smiju uvoditi u kuću onoga koga ne podnosite. Dakle, vaša je tu riječ i morate, moraju se dogovarati sa vama. وَلَهُنَّ عَلَيْكُمْ رِزْكُهُنَّ وَكِسْوَتُهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ. A vaša dužnost prema njima je da ih hranite, da ih oblačite koliko je potrebno i da ih učite da odgovorni ste pred Allahom za njih. وَقَدْ تَرَكْتُ فِيكُمْ مَا لَنْ تَضِلُّ بَعْدَهُ إِنِي اعْتَصَمْتُمْ بِهِ. I ostavio sam među vama ono što, ako ga se budete držali, nećete nikad zalutati. Kitabu Allahi, Allahov kitab, Kur'an i Kerim. Wa entum tus'aluna anni. I praksa Muhammed a.s. I kaže, i vi ćete biti pitani o meni. Allah će vas pitat o meni. Fema entum qailun. Pa šta ćete vi ljudi kazat Allah? Kalu nešhedu enneke kad belagte wa eddejte wa nesahte. A oni u jedan glas povikaše, svjedočimo da si nam ti dostavio od Allaha ono čime si zadužen bio. U potpunosti da si to izvršio i da si posavjetovao. Faqala bi isba'ihi as-sabbabah yarfa'uha ila as-sama. Pa reče Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, prstom, kaži prstom, dižući ga prema nebu. Wa yankutuha ila an-nas. I vraćajući ga prema ljudima, Allahumme šhed, Bože, šehade ti učini, posvjedoči mi, Allahumme šhed, Bože, posvjedoči mi na tome, Allahumme šhed, Bože, posvjedoči mi na tome. Tri puta je tako rekao. Thumme ezzele, thumme ekame, fa salle zuhre, thumme ekame, fa salle l'asr. Zatim je ezan proučen i ikamet, pa je klanjao podne, zatim je proučen ikamet, pa je klanjao ikindiju namaz. وَلَمْ يُصَلِّ بَيْنَهُمَا شَيْئًا. Između njih podne i ikindije ništa nije klanjao. I tu je stajao dok nije sunce zašlo i dovečinio. Zatim je Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, nakon što je sunce zašlo, žutilo sunca nestalo, krenuo prema mjestu koje se zove Muzdalifa, govoreći ljudima ejuhen nas, pokazujući desnom rukom, o ljudi, es-sekine tes-sekine, polako, polako, smireno, smireno. Jer veliki je broj tada ljudi došao da prisustvuje hađu na kome će biti Allahov poslanik alejhi salatu vesselam. I blagoli se onima koji su ga vidjeli svojim očima, koji su sa njim hađ obavili. Oni se svi zovu jednom riječu ashabi Božijeg poslanika alejhi salatu vesselam, koji je bio musliman i vidio ga za njegovog života. To je uslov da se neko zove ashabom. Tako je došao do mjesta Muzdalife. Tu je klanjao akşam i jaciju sa jednim ezanom i dva ikameta. Između njih nije nikakav drugi ibadet činio, niti je između njih tesbih učio. Između akşama i jacije. Spojeno ih je klanjao. Na tome mjesto koje se zove Muzdalifa. Zatim je Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, nakon
klanjanja akšama i jacije legao da se odmori. I po mogućnosti treba tako učiniti. Ako čovjek ima mogućnosti ikoliko da se odmori tu noć, noć Muzdelife, treba leći malo i odmoriti se, da bi se pripremio za ibadete koji dolaze poslije. Neki ljudi tu noć ibadet čine, pa izutra kad dođe da treba otići na minu, da, gdje treba podnijeti i gužu koja bude, i vrućinu koja često bude u tim predjelima, nisu to u mogućnosti, pa možda će i pasti, možda će se izgubiti i tako dalje. Tako da u ovim propisima koje u mogućnosti treba da postupi ovako kako je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam. To je noć odmora. Na Muzdalifi kada dođe i klanja akšam i jaciju zajedno. وصلى الفجر إكلانا ويه صباح نماز حتى تبين له الصبح كذا يفيديو زور بأذان وإقامة أذان وشي إقامة ذاتين يأتيشا ودوميستا كوية سزول المشعر الحرام كوية سزبومي في القرآن الكريم. Okrenuo se prema kibli, a to mjesto je na kraju Muzdelife. Pripremio se već za odlazak na minu. Okrenuo se prema kibli i učio La ilaha illallah, učio Alhamdulillah, Allahu Ekber i dole prilikom, tom prilikom učio. Tu je stajao nakon sabah namaza, dole učio, okrenuo prema kibli, sve dok nije, dok se nije pojavilo žutilo. Nakon toga krenuo je, prije nego što izađe sunce, krenuo prema mini, gdje će bacati prva džemreta, prve kamenčiće. Zatim je krenuo Allahu poslanik alejhi salatu vesselam srednjim putem do džemreta, do glavnog džemreta gdje će taj prvi dan baciti sedam kamenčića. Tom prilikom došavši do velikog džemreta, Džemretul Akabe, bacio je sedam kamenčića, donoseći tekbir prilikom bacanja svakog od njih. Dakle, kada bi bacao kamenčića, Allahu poslanik alejhi veselam, tu se nalazi jedan stup, sedam kamenčića, rekao bi Allahu Ekber, Allahu Ekber. Prilikom tekbir bi donosio, prilikom bacanja svakog od tih kamenčića. Ovo je i nama upozorenje da naši borci koji se bore protiv naših šejtana da trebaju tekbir da donose protiv tih šejtana, jer Allah dželle šanuhu u Kur'anu kaže: "Wa ma ramayta iz ramayta walakin Allah rama." Ti nisi Allahov poslaniće bacio kad si bacio u toj borbi na Uhudu. Walakin Allah rama, već je Allah to baci. Jer je Allah dao da to pogodi, da to dođe do onoga gdje je namijenjeno. Do toga cilja. I to može biti ubitačnije od drugih, ne znam koliko. Allahu Akbar, donijeti tekbir prilikom bacanja toga. Zatim je krenuo Allahu poslanik alejhi salatu vesselam do mjesta, došao do mjesta gdje će zaklati kurban. Tu je zaklao 63 deve.
možemo iz ovoga zaključiti Allahov poslanik alejhi salatu ve selam koliko je imao snage, koliko mu je Allah dželle šanuhu snage podario. Zatim je dao Ali radijallahu anhu, pa je zaklao ostatak koliko je bilo. Zatim je naredio Allahu poslanik alejhi salatu ve selam da se od svakog dijela tih kurbana uzme ponešto, stavilo se u velike kazane, u lonce, to se priredilo i od toga je jeo on i njegovi ashabi, što je pohvaljeno da se uzme od kurbana. Zatim je Allahov poslanik alejhissalatu vesselam krenuo do Mekke, sa Mine je krenuo do Mekke, do Bejtullaha. U Mekki je klanjao podne namaz. Allahov poslanik alejhi salatu vesselam zatekao sinove Beni Abdul Muttaliba, sinove Abdul Muttaliba, koji su imali čas da poje, koji su imali čas da poje hađije, da ih napajaju vodom zemzema, i to je čas samo služiti hađijama. Pa im je rekao Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, i meni je želja da sam u mogućnosti da vam pomognem u pojenju ljudi. Dakle, vidimo iz ovoga veliku vrijednost izmeta i pomoći ljudima koji u mogućnosti ne hađu. Dali su mu jednu posudu u kojoj je bilo zemzema i napio se tom prilikom. Hadž ima svoje vađibe, ima svoje ruknove, ima svoje sunnete, pa ćemo to ukratko sada spomenuti, inša Allah. Prvo, temelji hadža. Ono bez čega hadž ne može biti. To je stajanje na Arefatu. I stajanje na Arefatu ništa drugo ne može zamijeniti. Ako neko ne bude stajao na Arefatu, ne može to zamijeniti klanje kurbana. Jer to je greška koja kvari hađ u potpunosti. Onaj ko nije prisutan na Arefatu u to vrijeme, nije mu valjan hađ. Zatim, tavaful ifada. Ili glavni hađski tavaf nakon povratka sa Arefata, Muzdelife i Mine. To su dva osnovna temelja hađa. Vađiba hađa ima pet dužnosti koje čovjek mora da obavi u toku hađa. A to je da saj učini između Safe i Merve. Zatim da boravi na Muzdelifi. Zatim da baci kamenčiće. Nakon toga da skrati ili obrije kosu. I tavaful veda. Ovih pet stvari je vađib ili dužno svakom hađi da ih učini. Dakle,
dva su rukna koja smo spomenuli, to je arefat i glavni hadžski tavaf, a pet je dužnosti ili vađiba. Koji su, opet ćemo spomenuti, saj između Safe i Merve, stajanje na Muzdelifi, bacanje kamenčića, skraćivanje kose ili brijanje glave, brijanje glave i tavaf ul veda, zadnji oprosni tavaf. Sunneti hađa, da se čovjek okupa prije nego što obuče ihrame. Isto tako prije nego što obuče ihrame da se namiriše. Nakon oblačenja ihrama nije dozvoljeno se mirisati. Nije dozvoljeno dlaku jednu uzeti sa svoga tijela. Nije dozvoljeno rezati nokte. Ali prije ihrama, prije nijeta, dozvoljeno je okupati se, dozvoljeno je namirisati se lijepo, srediti se za ihrame. Zatim, da izgovori nijet na glas. Nijet da izgovori na glas. Ovaj nijet se izgovara na glas. Lebejke Allahumme hađen. Bože, odazivam ti se ovim hađom. Po čemu to znamo? Jer je Allah poslanik alejhi salatu vesselam čuo jednog čovjeka do sebe da govori: Bože, ja ti se odazivam u ime toga i toga čovjeka da obavim hađ. A pita ga Allah poslanik alejhi salatu vesselam: a jesi obavio za sebe? Kaže: nisam. Prvo za sebe obavi, pa onda za tog i toga. Pa iz toga razumijemo da je ovaj nijet na glas. Nijet koji je na glas, na glas. Onaj koji nije na glas, ne treba da se uči na glas. Dakle, u ovim stvarima se treba ograničiti na ono što je navedeno iz prakse Muhammeda a.s. Ako već umru obavlja, onda kaže: lebejke Allahumma umraten. Bože, ja ću se odazivam ovom umrom. Telbija je isto tako propis koji ulazi u sunnete hađa. A to je: lebejke Allahumme lebejke, lebejke la šarike leke, lebejke innal hamde wal ni'mete leke wal mulk la šarike leke. To uči nakon ihrama, to je telbija Božijeg poslanika alejhi salatu vesselam nakon ihrama, nakon što krene prema Mekki. Isto od sunneta je, ako je u mogućnosti, da uniđe u harem mekanski na vrata koja se zovu Babu Beni Šejbe. Vrata Beni Šejbe. Kada vidi Kjabu, kada Kjabu vidi očima, od sunneta je da kaže: Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa Allahu wallahu akbar. اللهم هذا بيتك عظمته وشرفته وكرمته فزده تعظيما وتشريفا وتكريما. Te riječi je lijepo i sunnet da se izgovore kada se vidi Kjaba. Neka je slavljen i hvaljen Allah, sva hvala Allahu pripada, nema Boga osim Allaha, Allah je najveći. Bože, ovo je tvoja kuća koju si ti uzvisio, počastio i zato pa povećaj njenu čast, njeno mjesto među ljudima. Zatim se počne od sunneta i da se počne tavaf tada. Činiti od Hadžel Esveda, okrećući se prema njemu, donoseći tekbir, dižući ruke, kao što diže ruke u namazu.
Bolje od toga je, ako je u mogućnosti da se približi Hadžeru Esvedu, slijedeći praksu Muhammeda alejhi selam, i da dodirne Hadžeru Esved, da ga poljubi. I to pod uslovom da neće nikoga tada uznemiriti, da je od, u mogućnosti od te gužve velike. Ako nije u mogućnosti, onda će se okrenuti prema njemu, tekbir učiniti Allahu ekber i tehlil. To znači Allahu ekber, la ilahe illa Allah. Allahu zahvaliti, alhamdulillah. I donijeti salavat na pejgambera alejhi salatu vesselam, kao što se salavat na njega donosi u namazu. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidum Majid. To isto tako od sunneta hadža. Zatim sedam puta tavafi oko Kabe, žureći u prva tri kruga, a idući polako u ostala četiri. Dodirujući Hadžerul Esved, kada god dođe do njega prilikom svakog obilaženja, prilikom svakog kruga od tih sedam krugova, ako je u mogućnosti. Dodirivati, vidjet ćemo da neki ljudi dodiruju ruknul jemani, a to je ugao prije Hadžerul Esveda, koji je okrenut prema Jemenu. Neki ljudi dodiruju taj ugao, to je jedan dio Kabe koji je otkriven. To nije sunnet, nek se zna. Dodirivati to mjesto. Zatim klanjati dva rekata nakon tavafa, kod mekami Ibrahima, ili gdje je u mogućnosti. Ako je velika gužva kod mekami Ibrahima, onda treba još više da se povuče i bolje je na mjestu gdje neće ljudima smetati. Jer u toku hađa tava se čini i iza mekami Ibrahima. I neki ljudi, držeći se ovoga sunneta, ljude uznemiravaju pa čine grijeh. Na sred tavafa, na sred te mase koja ide tu oko Kabe tavaf čine, oni zanijete i kada su na seždi, mogu ga ljudi satrati skroz. Uznemirava skroz ljude. Pa mjesto sevap se zaradi, grijeh zaradi u tome. Treba da ide što više, onda dole da se povuče i da dole klanja ta dva rekata. Ovim smo ukratko opisali način obavljanja hadža Allahovog poslanika Muhammeda alihi salatu wasalam, spomenuli koji su to ruknovi, temelji hadža, koji su to vađibi i koji sunneti. Preporučili bi hadžijama da što više dova čine na tim mjestima. Mi imamo vrlo lijepu zbirku dova, zbirka dova od Hanđića, Mehmed efendije Hanđića, koji je te dove sakupio iz Kur'ana i sunneta Muhammeda alejhi salatu vesselam, gdje se nalaze i lijepa imena Allahova dželle šanu, gdje će naći i prijevod tih dova. A učiti dovu sa prijevodom, znajući šta znači ta dova, puno je korisnije. Ima puno više korist. Kad čovjek zna, kad je prisutan toj dovi sam, kad zna šta traži od Allaha dželle šanu. Najbolja dova koju hadžija treba da uči jeste dova Rabbena atina fid dunja haseneten wa fil ahireti haseneten wa qina azaben nar. Tu dovu treba što više da uči, što češće, a posebno na mjestu između ruknul jemani ili onoga ugla koji je okrenut prema Jemenu i Hadžerul Esveda. To je dakle na tome dijelu Kabe treba da čini tu dovu kada god prođe tim putem. Bože, podari nam svako dobro na ovom i svako dobro na budućem svijetu i sačuvane dženevske vatre. Još neka upozorenja. Allah dželle šanuhu je tako dao da svaki hadžija bude u prilici unići u Kabu. Na koji način to?
Pitala je Aisha radijallahu anha, Boži poslaniće, dozvoli mi, daj mi mogućnosti da uđem u Kjabu. A onda je on odveo do mjesta koje se zove Hidžru Ismail. A to je onaj polukružni zid koji vidimo, od jedno metar i pol. Sa jedne strane Kjabe, taj zid dolazi nakon vrata, nakon one strane gdje su vrata Kjabe, taj zid dolazi. U tom je polukrugu, između toga polukruga i Kjabe, ko dođe tu kao da je unišao u Kjabu. Tu je Allahov poslanik alejhiselam Aishu doveo i ona je klanjala tu namaz. Dakle, kogod hoće da uđe u Kjabu, kada dođe na to mjesto i klanja na tome mjestu, bio je sigurno u Kjabi. Doći na to mjesto, dovu činiti, klanjati na tome mjestu, posebno je valjano i odabrano. Treba iskoristiti priliku. Odlazeći na hađ, prilikom posjete Medini, da se što više salavata prouči na Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Kada se prvi put uniđe u njegovu džamiju, prvo se klanjaju dva rekata posjete džamije, po mogućnosti koje da dođe u džennetsku bašu ili u revdu koja se nalazi između mimbere Muhammeda alejhi salatu vesselam i njegove kuće. To nije veliki prostor i tu ljudi žele da dođu, da klanjaju i da dove uče. Nakon toga treba otići i nazvati selam Muhammedu alejhi salatu vesselam. Esselamu alejke ja Rasulallah. Neka je selam na tebe, o Allahu poslaniće. Esselamu alejke ejuhan nebiju wa rahmetullahi wa barakatuh. Neka je na tebe selam Allahu poslaniće i Allahu bereket i Allahu rahmet. Zatim selam nazvati Ebu Bekru i selam nazvati Omeru radijallahu anhuma. Po mogućnosti treba otići svakako i u Bekiju gdje su ukopani mnogi ashabi, selam im nazvati kao što je navedeno u hadisima pegambera alejhiselatu vesselam. Esselamu alejkum dare qaumin minal mu'minina wal muslimin. Wa inna insha Allahu bikum lahiqun. نسأل الله لنا ولكم العفو والعافية والمغفرة. Treba tom prilikom reći tu dovu. Selam nazvati onima koji su ukopani na tome mjestu. Wa inna insha Allahu bikum lahiqun. A mi ćemo se vama pridružiti ako Bog da. Molimo uzvišenog Allaha dželle šanuhu da se smiluje i nama i vama, da nam dadne svoj rahmet, svoju milost i blagodat. To se kaže prilikom posjete mezarima muslimana. Isto tako se to kaže šehidima koji su ukopani na Uhudu. Njih 70 šehida koji su ukopani u jednoj dolini na Uhudu koja je ograđena zidom. Isto tako nazvati im selam. Iskoristiti da se čuju predavanja, ti historijski časovi. To je ono što musliman treba da zna i treba da uči. Ne da ide na kozaru, ne da ide, ne daj Bože, da ide spomijemu i ne zna sve šta nije bilo i kako nije bilo. Našu djecu odvodili, našu djecu da lalet učili. Koga da slijede i šta da slijede? Ko je taj koji je nepogriješiv od ljudi? Koji je taj propis preći od Allahovog da se slijedi? Ovo je vrijeme da učimo naše mlađe generacije. Da učimo biografiji Muhammeda alejhiselatu vesselam. Da učimo propisima hađa. Da učimo našu mladu generaciju pa i stariji da obnove to koji su zaboravili, da nauče koji nisu znali biografiju ashaba pejgambera alejhiselatu vesselam. Na kraju, dova svim hađijama da im hađ, inša Allah, bude hađi mebrur, primjen kod Allaha dželle šanuhu. Posebno oporučujemo našim hađijama da nas spomene u dovama, da nas spomenu u dovama
da kako treba ispravno u potpunosti izvrše propise hađa, da se sjetile naših muslimana, naših boraca, naših ranjenika, da se sjetile naše situacije u kojoj se nalazimo, što više dova Allahu da upute. Kada se vide sa našom braćom muslimanima iz cijelog svijeta koji dolaze, koji su došli na to mjesto u ime Allaha, da im opišu kakva je naša situacija, da prošire, da se čuje za nas muslimane, da budemo jedinstveniji, jači, bolji i stalni onakvi kakve je Allah tražio od nas da budemo. Amin. Ya Rahman Rahim. Subhanak Allahumma bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta.